Niš je do 11. novembra centar urbanizma Srbije, ali i celog regiona. Na Naučno-tehnološkom parku otvoren je 32. međunarodni salon urbanizma, na kojem je predstavljeno 138 radova. Neke teme su već godinama u fokusu rada urbanista. Urbanisti i institucije se najčešće bore sa takozvanim izazovima investitorskog urbanizma, znate. Ali ne možemo reći da su to nove teme i da treba time da se borimo. Ono što mi pokušavamo kao urbanisti da uvedemo u novi set planova jesu teme urbane mobilnosti, zato što su svi gradovi zagušeni saobraćajem, i jesu teme zelene infrastrukture koje će uticati na značajno poboljšanje kvaliteta životne sredine u kojoj živimo. Ferenc kaže da se zakonska regulativa menja sporo, ali se menja. Zakon je terminološki prepoznao zelenu infrastrukturu. Dosta gradova je već donelo studije urbane mobilnosti. Ono što očekuje grad Niš u budućem periodu jeste usvajanje plana urbane mobilnosti za grad Niš. Niš uveliko radi na tome i on je trenutno u završnoj fazi. Zašto se potencira urbana mobilnost? Zato što su gradovi opterećeni saobraćajem, prvenstveno automobilskim saobraćajem, ne koristi se železnički vid saobraćaja. Radovi predstavljeni na salonu prate zakonska rešenja. Ove godine imamo dominantne kategorije u planovima detaljne regulacije, planovima generalne regulacije i urbanističkim projektima, što govori da se otišlo ka sprovođenju, znači ka detaljnim rešenjima, a da polako zaostajemo sa onim što je srž po nama urbanističko planiranje, to je generalno planiranje, odnosno generalni planovi koji se rade uz mnoštvo studija, analiza koji trebaju da generalno karakterišu prostor sa određenim ograničavajućim elementima. Tu su planovi, a da li se to primenjuje? Pa, to ne zavisi od urbanista. Urbanisti su tu da planiraju, a sad sprovođenje planova, to već se staraju neke druge službe. Nije samo poenta nacrtati, planirati, pa negdje izgraditi. Ako nije dobro održavanje, onda to nije dobro. Međutim, a što je bolji plan, što je precizniji plan, što je egzaktniji i jasniji, on je lakše i zaprimljiv. Onda nema tumačenja. Onda službe lokalnih samouprava ne koriste, da kažemo, svoje umeće da se snalaze, nego ga primenjuju. Velika je stvar tumačiti plan i primeniti ga. Dobro urađen plan se primenjuje i realizuje, što je najvažnije. Na otvaranju salona radovi su izloženi u Naučno-tehnološkom parku, a narednih dana zainteresovani mogu da ih vide u holu Građevinsko-arhitektonskog fakulteta.